prije što bilo nešto kažem, zamolio bi da vi kažete onako kako to najbolje znate sa tekbir! La ilaha illallah! Muhammedu Rasulullah! Mašallah! Na jednom skorašnjem obraćanju u velikoj sali općine Zenica, prisustvo palestinskog ambasadora, izjavio sam da se stavljam kao čovjek na raspolaganje pripadnicima u odbrani palestinskog naroda. Naravno, mediji su napisali ono pripadnicima Hamasa. Ja sam Allahov vojnik. To je ispravka njihovog navoda. Davno se stavio na raspolaganje. Ja vidim, ja bih molio da u sali, znam da ima ovdje prisutno, još uvijek pripadnika sedmi, neka ustanu koji su spremni ići u Palestinu.